Festival na raskrsnici završen je 31. jula 2022. godine u amfiteatru kod hrama Svetih apostola Petra i Pavla u Banji Koviljači. Festival ove godine u amfiteatru, kao i prošle, organizovali su Stačević produkcija, turistička organizacija grada Loznice uz podršku grada Loznice i Centra za kulturu Vuk Karadžić i crkvena opština Banja Koviljača. Festival je trajao 3 dana i održao se u Loznici i Tršiću, a završno veče je bilo u amfiteatru kod hrama u Banji Koviljači. Muzički program Narodu Loznice, Tršića, Banja Koviljača i Podrinja darovali su Trio Balkanske žice i gosti duo Stačević i Kalem. Trio Balkanske žice čine Lozničani Zoran Stačević sa sinovima Nikolom i Željkom, koji izvode svoju originalnu gitarsku instrumentalnu muziku, sintezu mnogih balkanskih elemenata. Nastupili su i ove godine na festivalu na raskrsnici u amfiteatru kod hrama u Banji Koviljači. Stačević čine Nikola Stačević i Željko Stačević. Oba ova vrsna muzičara dobitnici su nekoliko internacionalnih nagrada za kompoziciju, sviraju i komponuju različite vrste muzike. I Nikola i Željko su članovi akustičnog gitarskog sastava Trio Balkanske žice, koji na koncertima izvodi svoju originalnu balkansku muziku, dok duo Stačević, koji su se predstavili na završnici festivala na raskrsnici u amfiteatru u Banji Koviljači, izvodi klasičnu i modernu gitarsku muziku.
Kalem je sastav koji izvodi tradicionalnu muziku balkanskih prostora odevenu u novo ruho. Njena lepota je u jednostavnosti i ideji koju nosi, približiti savremenog čoveka kulturnom nasljeđu koje ovo podneblje čuva. Kalem čine Stefan Ilić i Dušan Popović-Lipovac, koji su oduševili publiku koja je uživala u prepunom amfiteatru. Srce moje nikad neće da je zaboravi. Ko je me i zavoleo s tim cvetom na glavi. Celokupan program je prilagođen ambijentu i hramu pred kojim je izveden. Zato je publika imala priliku da se kulturno bogati i da uživa u lepoti Kovinačke svetinje i najlepšim zvucima pesme i muzike.
Kalem je spojio dvojicu mladih i kreativnih, visokoobrazovanih muzičara. Stefan Ilić i Dušan Popović-Lipovac našli su se u zajedničkoj želji za stvaranje zvuka koji će slaviti tradiciju Balkana, ali i lepotu jednostavnosti. I da Bog da se vidimo i sljedeće godine na Raskici. U ime Trio Balkanske žice, grupe Kalem i Starčevića uopšte i turističke organizacije grada Loznice, želim vam sve najbolje i živjeli i vidimo se dobro. Završnicu koncerta obeležio je zajednički nastup svih učesnika. Bravo.